Jer kad ostavi grijeh radi Allaha, čovjek kad ostavi grijeh radi Allaha, ima za to nagradu. On je htio da uradi grijeh. Isplanirao on da uradi jedan grijeh. Kakav god. I onda kaže, je subhanallah, valja stati pred Allaha. Valja odgovoriti Allahu dževab, kako mi kažemo, dati, jel tako? Kaže, neću, subhanallah, neću, nemam ja te hrabrosti. I ostavi. Kaže poslanica u hadisu, kaže, on ima nagradu. Jer je to, kaže, ostavio zbog mene. To ne znači kada mi kažemo da ostavi griješenje, da neće nikad pogriješiti. A bit će bezgrešan, oda džibril u ljudskom obliku po zemlji. Nema bezgrešnih. Ali je razlika između toga da čovjek upadne u grijeh nesmotreno, nenamjerno, neciljano i od toga koji sjedi i planira da učini šta? Grijeh. On pripremi sve to i onda realizira. To je razlika velika. Za od onoga koji desi mu se grijeh, i onda kada uradi, kaže Allahu dragi šta uradi. Pa se pokaje, to je drugo. Pa se taj pravilnik mora poštovati. Da čovjek ne kaže, pa dobro, valjda neće. Jeste, mi griješimo, ali valjda neće biti ništa, valjda će biti u redu, valjda će biti hajdu. To nije ispravno. Čovjek treba da ostavi griješenje i onda da dobije Allahu dragi, sačuvaj nas. To je ispravno.